Da se predsjednički izbori održe danas, za Filipa Vujanovića glasalo bi oko 38% građana, Miodrag Lekić dobio bi 31% glasova, dok bi nezavisni kandidat Rade Bojović imao podršku preko 17% građana, pokazalo istraživanje koje je naručila Pravedna Crna Gora. No, iako rezultati pokazuju da Bojović ima vidljivu podršku građana, do juče je prikupio svega 1151 potpis podrške. Ja se nalazim u jednoj stvarno paradoksalnoj političkoj situaciji. Imam sigurno podršku građana koja je značajna, ali taj mali procenat od onih koji pružaju podršku nikako da, rekao bih, svojom aktivnošću formalizuju moju kandidaturu. I prosto zato smo i prinuđeni da kroz javne i medijske nastupe pokušavamo staviti do znanja građana koliko značajno da učine taj napor. Afera Snimak, kaže Bojović, ugrožava demokratiju u Crnoj Gori jer je skandalozno tvrdi da i nakon otkrivanja istine nadležne institucije budu u funkciji vladajuće partije. Ukoliko zbog afere Snimak predsjednički kandidat Miodrag Lekić odluči da bojkotuje izbore, ni Bojović neće ulaziti u izbornu trku. Ja bih bio, nezavisno od pitanja formalizacije kandidature, formalizovao ili ne, ne bih prihvatio da učestvuje na izborima na kojima ne učestvuje i gospodin Lekić, jer on predstavlja značajan dio građana Crne Gore i gledano sa stanovišta demokratskih principa, takvi izbori bi bili, rekao bih ovako, kompromitacija za Crnu Goru i potpunosti neprihvatljivi. Bojović od građana očekuje da glasom podrške njegovoj kandidaturi omoguće da im se, kako kaže, ponudi i treći politički put. Zato je tvrdi bitno da pobijede svoju pasivnost i strahove i potpisom podrške omoguće da predsjednički izbori vrate nadu Crnoj Gori.